الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أفضل المؤمنين إسلاما من سلم المسلمون من لسانه ويده وأفضل المؤمنون إيمانا أحسنهم خلقا وأفضل المهاجرين من هجر ما نهى الله عنه وأفضل الجهاد من جاهد نفسه في الله عز وجل وأفضل العمل النية الصادقة وأفضل الفضائل أن تصل من قطعك وتعطي من حرمك وتصفح عمن ظلمك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والكرامة والتابعين والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واتقوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون Hvala pripada uzvišenom i premilostivom Allahu Dželešanuhu, stvoritelju svih svjetova i neka je salavat i selam na našeg časnog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Neka je Boži mir i spas na sve nas prisutne, Boži blagoslov na sve nas prisutne i na svu našu braću i sestre osobe. Draga braćo i poštovane sestre, danas je 17. Zulhidže ili 2. studenog 2012. odnosno 1433. hidžreska godina. Nalazimo se u mjesecu koji se zove Zulhidže ili Zulhidže, već kako ga ko zove. 12. mjesecu u hidžreskom kalendaru. Nalazimo se u post-hadžskom vremenu i nalazimo se na kraju hidžretske godine jer smo iz kuranskog ajeta koga sam proučio vidjeli da Allah subhanahu wa ta'ala svoj kalendar koji je poslao meni tebi objavljuje i naznačava jasno Kur'an Kerim pa kaže inne iddete šuhuri inda Allahi
عشر شهرا في كتاب الله. والله يقولنا دوانس مسيتي أتوني دوانس مسيتي رجل نبو ميلاد نبو هجر rečeno je da je 12 mjeseci, kako Allah subhanahu wa ta'ala kaže, od onog trenutka kada je stvorio nebesa i zemlju, od onog trenutka kada je poslao Adama na ovaj svijet, od onog trenutka kada je rekao Adamu, Adame, ideš na Arefat, ideš na zemlju, da bi mi tamo pokoran bio. Ademe, ideš na zemlju da bi tamo dobra djela činio. Ademe, ideš na zemlju da bi samo meni na sećdu padao. Ademe, ideš na zemlju da širiš ljubav i dobro, a ne da siješ smutnju i krv prolivaš. Ademe, ideš na zemlju kako bi se moja vizija čovjeka na zemlji ostvarila, a ta božanska vizija jeste izrečena u mnogobrojnim kuranskim ajetima gdje Allah dželešanuhu kaže: stvorio sam te, o čovječe, da te iskušam, da vidim tko si, da vidim što si, da vidim kako ćeš se ponašati u zlu i u dobru, da vidim kako će se ponašati prema jetimu i siročetu, da vidim kako će se ponašati prema svojoj supruzi, da vidim kako će se ponašati prema svojoj djeci, da vidim kako će se ponašati prema svojoj zajednici, da vidim kako će se ponašati prema svojim poslanicima koji ti budu dolazili, da vidim kako će se ponašati prema onim koji budu slijedili Božije poslanike, a to je ulema, to su imami. Šaljem te tamo radi toga, o Adam. I slušaju meleke. I slušaju meleke kad Allah dželešanuhu priopćava vijest Adamu da ide i zašto ide. A druga odredba nalazi se pa kaže: o Adame, ima još svjetova pored tebe, nisi ti sam. Imaju meleki, imaju džini, imaju biljke, imaju životinje, ima još stvorenja na zemlji. O Adame, i prema njima ćeš se odnositi kako ti ja propisujem. Ali isto tako Allah dželešanuhu propisa da u tih 12 mjeseci, 4 mjeseca imaju svoju posebnost. 4 mjeseca koja se zovu sveta. Iako nema sveta u islamu poseban izričaj. Vidite, Allah subhanahu wa ta'ala za 4 mjeseca u godini rekao je da su to ešhurul hurum, 4 sveta mjeseca. Koja su to 4 mjeseca? Zulkade, to je mjesec koji je prošao sada ispred nas. Zulhidže, mjesec u kome se sada nalazimo. Muharrem, koji slijedi nakon 15. ovoga mjeseca. I Ređeb, koji je prije na 2 mjeseca Ramazana. Allah subhanahu wa ta'ala naznačava ova 4 mjeseca u kome kaže to su sveti mjeseci i propisuje posebno ponašanje muslimanu i muslimanki u ti 4 mjeseci. I naglašava, ovo je važno, ovo je važno, zalike dinul qayyim. Razumjeti svetost ova 4 mjeseca je razumjeti svetost Allaha subhanahu wa ta'ala. Razumjeti svetost ovih 4 mjeseca znači razumjeti islam u potpunosti, jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže to je prava vjera. I šta dalje Allah kaže? Fela tazlimu fihinne anfusekum. Allahu ekber, kakve upute Allah šalje, a mi kod glave bez glave, kod očiju bez očiju, kod ušiju bez ušiju, kod srca bez srca, kod tijela bez tijela i tako.
kaže nemojte u tim mjesecima činiti sebi zulum. Nepravdu. Nasilje sebi jer niko ne može učiniti nepravdu i nasilje tebi ko što ti sam sebi možeš. To Allah kaže. Vidite, stalno kaže, ne čini nasilje sebi. Ne čini sebi nasilje. فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنْفُسَكُمْ. Posebno Allah naglašava, nemoj to činiti u ova četiri mjeseca. I dok su muslimani bili muslimani u pravom smislu riječi, dok su slušali Allaha mjesto šejtana, ova četiri mjeseca su bila sveta i nije vođeno ratova, nije vođeno nikakve borbe i tako dalje. U nas sada ne može da se dogovore da četiri dana za vrijeme Bajrama bude primire u Siriji. I šta je još gore? Gore je što svi oni kažu ime Boga to čini. Estagfirullah, da me sačuva Allah tako razmišljane i sve da me sačuva tako. Zar nije moguće poslušati Allaha Đelešanu? Zar treba da dođe nekakav mirovni posrednik od neke iz nekakve međunarodne zajednice da kaže budite mirni bar četiri dana i kažu bit ćemo, eto to od nas Allah traži i čim njega isprati odmah se počnu tući. To je strašno, to je žalostno, to je zaplakati, to je zaplakati braću i sestre svih da plačemo ako od toga imamo fajda. Znači udaljavamo se od Allaha Đelešanu. Udaljavamo se od Allahovih principa, udaljavamo se od Allahovih normi na razne načine. A Islam nas uči, donosi nam različite primjere u kojima nas poziva učite braće i sestre, učite ovo mu'mini. I želim da naučimo iz ovog sljedećeg kuranskog ajeta gdje Allah Đelešanuhu donosi prizor, donosi sliku, donosi događaj. Poslanika Islama Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kada je odlučio da učini hidžru iz Mekke u Medinu. Kada je krenuo sa svojim vjernim saputnikom Ebu Bekrom radijallahu anhu. Kada su došli u pećinu u kojoj su bili opkoljeni, pa je Ebu Bekr po deređi bio manji od poslanika. Uspaničio se. Allah Đelešanuhu donosi prizor u kome kaže illa tansuruhu fekad nasarahu Allah iz ahređahu ladine keferu thanije thnejni iz huma fil gari iz jekuru li sahbihi la tahzan inna Allah Allah akbar Allah donosi prizor kuranski meni tebi i kaže, ako hoćeš da ti Allah pomogne na njega se osloni, budi čvrstog, iskrenog nijeta, imaj zdravu ideju, Allah će te sigurno pomoći. Možemo li mi kazati danas, ne bojimo se, Allah je s nama. Možemo li mi kazati, ummete, ne boj se, Allah je s nama. Možemo li mi kazati, džemate, ne boj se, Allah je s nama. To je pitanje koje ja pitam sebe, smijem li ja to kazati? Ovdje na učasnom mjestu. Da li su nam čisti nijeti u činjenju naših djela? Da li nam je ideal tevhida Allahovog jedinstva i ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem iznad svega? Da li mi je Allah sve u mome životu ili mi? Ako jeste, Allah je sa mnom. Ako nije, i nije Allah sa mnom. Čisti. To su pitanja, draga moja braćo i sestre, koje mi moramo sebe sada preispitivati na kraju ove još jedne godine hidžreske koja je za nama. Koja pomalo odlazi. I najavljuje se nova hidžreska godina 1434. Ali to su pitanja koja, braćo i sestre, mi moramo preispitati sebe da vidimo da li će nam Božja pomoć doći kad nam zatreba. Da li smo dovoljno zgradili svoj islamijet i oslonili se na Allaha Đelešanuhu? Ili nismo? To su pitanja koja želimo da postavljamo, ali i pitanja koja želimo sebi da odgovaramo.
istinski, bez nekakvih umutavanja, bez nekakvih rukavica, jer svakome možete slagati, ali sebi ne možete. Sebi ne možete. A nije dobro nikome da to čini. Iskreno se svaki morate obhoditi. Jer iskrenost je vrlina svih Božih poslanika i jedno od imena svih Božih poslanika je sit. Ali sit mora biti i vrlina mene, i vrlina tebe, i vrlina svakoga onoga koji čuti u sebi islam kao univerzalnu ideju radi koga su ginuli i ginu generacije i generacije. Radi koga je toliko šehida od Bedra pa do danas izginuli. Izginuli su samo radi jednog cilja. A to je kako se završava ovom kuranskom ajetu. Ve kelimetullahi hiyal ulya. Allah. Da Božja riječ bude iznad svega. Da Božji propis bude iznad svega. Da Božja norma bude iznad svega. Da Božji zahtjev bude iznad svega. A ne moj, a ne tvoj, a ne nečiji drugi. Ne. Samo Božji ve kelimetullahi hiyal ulya. E to mora biti zadatak. To mora biti zadatak s kojim trebamo ući u novu godinu. To treba biti primarno za nas kao zajednicu. To mora biti primarno i za ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nas uči sljedećem. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Efdalul mu'minina islamen men selime muslimune min lisanihi ve yedihi." Ko je najbolji musliman? Kad ja sad vas pitao svakoga ponosom da mi govori ko je najbolji musliman, to bi bilo rastavljeno. Vidite, poslanik ne da da mi lutamo, da izmišljamo ko je najbolji musliman. On vrlo jasno kaže: "Men selime muslimune min lisanihi ve yedihi." Pravi musliman je onaj od čijeg jezika i ruku su mirni drugi ljudi, drugi musliman. Jezik i ruke. Jezik koji vrijeđa, jezik koji omalovažava, jezik koji poništava, jezik koji ugrožava i ruke. Već šta dalje kaže poslanik? Efdalul mu'minun imanan. A najbolji uslov imanu, uslov vjerovanju je onaj ahsenuhum huluka. Onaj koji ima najbolji ahlak, koji ima najbolji moral. On ima najbolji iman, poslanik kaže. Puno je moralnosti, puno je edeba kojima su nas učili naši roditelji, naši mualimi, naše mualime i tako dalje. Od lijepoga pozdrava, selama. Od lijepoga osmijeha i vedra lica. Od sadake koja je važna u islamu. Od onoga uvažavanja i starijega i mlađega i uleme i neuleme. Sve je to dio islamijeta. A dio džehaleta je okrenuti nekome leđa kad ti pruži ruku. Dio džehaleta je nekome ne odvratiti sela. Dio džehaleta je ono što nas vodi u džehennem jeste misliti samo sam ja čovjek, svi ostali su ništa. To je džehalet. Tako je šeitan razmišljati. Tako šeitan nas biš, tako šeitan nas navod. I nepojmljivo je, poslanik kaže, da brat s bratom tri dana se više ne selama. A još je nestatko da isti klanjaju i istom samom i za istim imamo i ne kažu im ne pa zar može šeitan više doprinjeti nego to? Ne može zapamtiti. To je džehada koji samo pečat šeitan stavlja svaki namaz poslata. To je nesatko. To je nepojmljivo za ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To je nepojmljivo za bilo koga ko kaže ešhed en la ilaha illallah. To je lažno ešhed en la ilaha illallah. Još ve ešhed en Muhammed rasul i još važnije. Braćo, kome mi se predstavljamo? Allahu dželešanu ili nekome drugome? Ako je nekome drugom, onda smo munafici. Ako se predstavljamo Allahu, onda je to propis Allahu i zahtjev Allahu.
Šta dalje je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže? Afdalul muhadirin men hajra ma nahallahu anhu. A najbolja hidžra, najbolja seoba, kaže poslanik, jeste ostaviti ono što je Allah zabranio. Kloniti se zabrana koje je Allah zabranio. Ostaviti grijeh. Ostaviti sve ono što je eventualno bilo kao primjesa u našem ponašanju. Ostaviti se svih zabrana. Wa afdalul jihadi men jahada nafsahu fillahi azza wa jalla. A najveći džihad jeste džihad ili borba sa samim sobom. U ime koga? U ime Allaha Želešanu i nijući je druga. Ve ehdalu amel, on nastavlja poslanik, koji je najbolji amel, koji je najbolje djelo da ja činim? On, poslanik, kaže en nijetu sadika, iskren nijet u govoru, u pogledu, u postupku, u svakom mogućem detalju. Samo iskren, iskren i iskren. Ve efdalul fadaili en tesile min kata. A dalje kaže, a dobrota ili velikodušnost, najveća dobrota ili najveća velikodušnost jeste obići onoga ko tebe ne obilazi. Obići onoga ko tebe ne obilazi. Ve tukti men haram. I dati onome ko tebi ne dati. Šta dalje kaže? Ve tasfah ammen zalabim. I oprostiti onome koji tebi nepravdu čini. E možemo biti takvi, upitajmo se i zamolimo Allaha da budemo takvi kakve nas podučava sam poslanik Islama Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Amin. الله ينسل الكلام بالله زم كلام العزيز الله كما قال الله تبارك وتعالى في نزول الكلام وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان